kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite novosti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić položio je zakletvu za drugi predsjednički mandat na posebnoj sjednici Skupštine Srbije. Vučić je položio zakletvu na Mirosavljevom jevanđelju i Ustavu Republike Srbije. Posebnoj sjednici u Beogradu prisustvovali su predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik i predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović. Podsjetimo, aktualni predsjednik Aleksandar Vučić pobjedio je na predsjedničkim izborima održanim 3. aprila sa 58,59% glasova izašlih birača. Ne postoji veća čast, niti ima većeg ponosa od onoga da vodiš svoju zemlju, rekao Aleksandar Vučić, predsjednik Srbije, nakon današnjeg polaganja zakletve. Vučić je istakao da će Srbija uvijek biti uz Republiku Srpsku i da je interes Srbije poštovanje Dejtonskog sporazuma. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik rekao je danas u Beogradu nakon inauguracije predsjednika Srbije Aleksandra Vučića da mu je bilo zadovoljstvo i čast što je mogao da svjedoči još jednom važnom događaju za stabilnost Srbije i cijelog regiona. Čestitajući Vučiću drugi predsjednički mandat, Dodik je rekao da vjeruje da će saradnja biti nastavljena na dobrobit srpskog naroda. Narod u Srbiji rekao svoje, on je po drugi put ogromnom većinom izabrao Vučića za predsjednika. Vjerujem da ćemo nastaviti da sarađujemo kako smo to do sada činili. Za dobrobit našeg naroda i u Republici Srpskoj i u Srbiji, i gdje god da žive, rekao je Dodik novinarima iz Republike Srpske. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je prisustvovala svečanosti polaganja zakletve predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, izjavila je da je danas veliki dan za sve građane naše zemlje i poručila da je Republika Srpska uvijek ponosna kada se dobre stvari dešavaju u Srbiji. Jedna od osnovnih stvari politike predsjednika Vučića, ali isto tako politike Republike Srpske i institucija obje zemlje, je upravo mir i stabilnost cijele regije. Ona je istakla da je za Republiku Srpsku od velikog značaja podrška i oslonac koju pruža Srbija. Ocijenila je da je odnos Srbije i Srpske u funkciji mira i stabilnosti i da dvije zemlje teže da napreduju kako ekonomski, tako i politički, gradeći prijateljstva u čitavom regionu. Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske odobrio je juče isplatu 7.430.000 maraka proizvođačima mlijeka u ovoj godini radi ublažavanja posljedica pandemije virusa korona, kao i posljedice nastanka ozbiljnih poremećaja na tržištu.
Isplata sredstava vršit će se u tri dijela, u junu, julu i avgustu, a na osnovu pojedinačnih rješenja koje će za svakog poslovnog subjekta i fizičko lice donijeti Agencija za agrarna plaćanja u skladu sa pravilnikom o uslovima i načinu ostvarivanja novčanih podsticaja za razvoj poljoprivrede i sela, koje je donijelo Republičko ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Na telefonskoj sjednici Upravnog odbora fonda zaključeno je da su ispunjeni uslovi za dodjelu tih sredstava za podršku proizvođačima mlijeka, saopšteno iz Biroa vlade za odnose s javnošću. Riječ je o, kako se navodi, finansijskoj pomoći proizvođačima za saniranje posljedica izazvanih virusom korona, kao i tržišnih poremećaja uzrokovanih rastom stope inflacije i nedostatkom životnih namirnica, sirovina, repromaterijala i energenata. Nova olakšica za poslovnu zajednicu u Republici Srpskoj izmjenama zakona o doprinosima predviđena je manja osnovica za plaćanje doprinosa na platu radnika koji u našim preduzećima izvode poslove u inostranstvu. Ako radnik u preduzeću iz Republike Srpske radi u inostranstvu duže od 180 dana godišnje, u toj zemlji moraju da budu plaćeni porezi. Osim toga, doprinose firma plaća i u Republici Srpskoj za prosječnu platu. To je veliki trošak i kada bi bili smanjeni kako je planirano, korist za privredu bit će značajna. Izmjene zakona, čiji će se predmet ovih dana naći pred poslanicima Narodne skupštine Republike Srpske, idu u korist domaćih poslodavaca koji izvode radove u inostranstvu. Privrednici i vlada Srpske saglasni su da se ovakvim izmjenama zakona povećava konkurentnost domaćih firmi. Manje je đaka i sve praznije učionice širom Srpske, slika je koja ne uliva optimizam, ali ohrabruje to da neće doći do zatvaranja područnih škola u idućoj školskoj godini. Iz Ministarstva prosvjete i kulture Republike Srpske za Glas Srpske kažu da bez obzira na manje upisanih učenika nije u planu zatvaranje područnih odjeljenja da bi sva djeca imala jednaka prava na obrazovanje. Dodaju da u Srpskoj ima 187 centralnih škola i 457 područnih odjeljenja, od toga 88 devetorazrednih i 369 petorazrednih. Kozarska Dubica ima tri centralne škole, od kojih dvije, Vuk Stefanović Karadžić i Majka Knežopoljka, imaju područne škole, devetorazredna odjeljenja u Demirovcu, odnosno Međuvođu, te petorazredna odjeljenja u Međeđi, odnosno Čitluku. Svi učenici škole Sveti Sava nastavu pohađaju u centralnom objektu. Područno odjeljenje škole Vuk Karadžić u Međeđi pohađa 21 učenika, od kojih će sedmoro učenika prvog razreda školovanje u septembru nastaviti u područnoj školi u Demirovcu. Područno odjeljenje u Međeđi će na jesen imati tri đaka prvaka, što nije slučaj sa područnim odjeljenjem škole Majka Knežopoljka u Čitluku, u kojem nije upisan ni jedan prvačić. Ovo odjeljenje trenutno pohađaju tri đaka, od kojih će dvoje učenika petog razreda u septembru školovanje nastaviti u centralnoj školi u Knežici. U okviru škole prirode, učenici petog razreda osnovne škole Sveti Sava su proteklog vikenda boravili na Jahorini. Za vrijeme boravka na Jahorini uspješno su realizovali sve postavljene ciljeve. Škola u prirodi je imala svoj plan po kome je djeci bio ispunjen svaki trenutak od jutra do mraka. Učenici su na nastavi rješavali zanimljive zadatke, učestvovali u likovnim i literarnim radionicama, a tokom šetnje prelijepom Jahorinom imali su priliku da saznaju bitne informacije o ovoj planini. Svi su ipak najviše uživali u sportskim igrama, iako su i večer imale poseban značaj za djecu, jer su se tada zabavljali uz muziku i ples. Kažu učiteljice Dubičkih osnovaca i ističu da su poslije boravka na Jahorini svi bogatiji za prelijepa iskustva koja su zajednički doživjeli. Učenici škole Sveti Sava su na putu ka Jahorini posjetili Dobojsku tvrđavu, a u povratku u kući i Sarajevski zoološki vrt, popularnu Pionirsku dolinu. Iz ove škole su poručili da je najznačajnije od svega da su se svi učenici srećni i zadovoljni vratili svojim kućama. Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske saopštio je da će stare zdravstvene knjižice važiti do kraja ove godine, te poziva osiguranike da do tada preuzmu svoje elektronske kartice. Budući da je svoju elektronsku karticu preuzelo 740.000 osiguranika, što je gotovo 80%, stvoreni su uslovi da se odredi rok važenja stare zdravstvene knjižice saopštene iz fonda.
Stara zdravstvena knjižica moći će se upotrebljavati do kraja ove godine, odnosno osiguranici koji još nisu preuzeli svoju e-karticu trebalo bi da to učine do 31. decembra. Ovo između ostalog predviđeno je pravilnikom o utvrđivanju svojstva osiguranog lica, matičnoj evidenciji i elektronskoj zdravstvenoj kartici koji stupa na snagu 1. juna. Novim pravilnikom je predviđeno da elektronske zdravstvene kartice koje se budu izrađivale od 1. juna imaju rok važenja 10 godina, umjesto sadašnjih 5 godina, dodaje se u saopštenju. Što se tiče elektronskih kartica koje su ranije štampane, budući da nema tehničkih prepreka, u slučaju da ne budu oštećene, da nije došlo do promjene ličnih podataka i sl., nema razloga da se i one ne koriste i nakon roka važenja koji je na njima naveden. U Republici Srpskoj u posljednje 24 časa nije otkriven ni jedan slučaj zaraze virusom korona, podaci su Instituta za javno zdravstvo. Na COVID-19 testirano je 71 lice, prijavljen je jedan smrtni slučaj. Riječ je o ženi starije životne dobi iz Novog Grada. Na bolničkom liječenju u Republici Srpskoj su 24 pacijenta i to 11 u Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske u Banja Luci, a 13 u ostalim bolnicama. Na respiratoru u UKC-u su 2 lica. U četvorodnevnoj kontroli učesnika u saobraćaju sa akcentom na upotrebu bezbjednostnog pojasa, sjedalica za djecu i mobilnog telefona, pripadnici policijske uprave Prijedor kontrolisali su 864 učesnika u saobraćaju, a sankcionisali njih 507 saopštene iz ove uprave. Zbog nekorištenja pojasa sankcionisano je 317 učesnika u saobraćaju, od kojih 250 vozača, 29 suvozača i 28 putnika u vozilu. Zbog nekorištenja sjedalice i posebno prilagođenog podmetača za djecu sankcionisana su 54 vozača, dok je zbog nepropisnog korištenja mobilnog telefona za vrijeme vožnje kažnjeno 48 vozača. Zbog počinjenih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja sankcionisano je 40 pješaka. Aktivnost je realizovana od 24. do 27. maja. U petak 3. juna u Bijakovcu bit će obilježena hramovna slava crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene. Sveta liturgija će biti služena sa početkom u 9 časova, a potom slavski obred, nakon čega će se upriličiti slavski ručak i narodno zborovanje. Na inicijativu mještana Bijakovca, Sjeverovaca i Rakovice, izgradnja crkve Svetog cara Konstantina i carice Jelene u Bijakovcu počela je 1990. godine. Radove usporio rat, ali nije prekinuo. Crkva je završena i osvećena 2012. godine i posvećena je svetiteljima Svetom caru Konstantinu i carici Jeleni. Sadašnja crkva je izgrađena na istom mjestu gdje je 1873. godine postojala crkva koja se zvala Ružica. Padavine u proteklih 7 dana bile su male, uglavnom lokalni pljuskovi, pa je površinski sloj zemlje isušen, a svi proljećni usjevi u ovo vrijeme imaju pojačane potrebe za vodom, jer su fazama intenzivnog vegetativnog porasta, kao i ozima žita koja klasaju i nalivaju plod, navedeno je u agrometeorološkom biltenu Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Toplotni uslovi omogućavali su intenzivan porast svih poljoprivrednih usjeva, kao i zrenje pristiglog povrća i ranog voća. Agrometeorolozi su ukazali i da toplo i sunčno vrijeme povoljno utiče na aktivnost insekata, a i u pogledu biljnih bolesti. Prema prognozi Republičkog hidrometeorološkog zavoda, do kraja ove sedmice bit će sunčano i toplo vrijeme, a u poslijepodnevnim časovima postojeće uslovi za lokalne pljuskove praćene grmljavinom. Planinarsko sportsko društvo Pecija učestvovalo je protekle nedjelje u tradicionalnoj akciji Kneževska transverzala 2022 šetnja za Smiljanu. Sedma tradicionalna akcija organizacije planinarskog društva Vilenska Vrela iz Kneževa, održana i ove godine u znak sjećanja na planinarku i ljubiteljku prirode Smiljanu Nikodinović. Planinarska staza je bila srednje zahtjevna, kružnog oblika, dužine 14 km sa visinskom razlikom od 630 metara. Sedmočasovno pješačenje započeto je u Živinicama kod Kneževa, nastavljeno je kanjonom rijeke Cvrtske do Vilenskih Vrela, snažnog izvora na Litici koji niz stijene pravi prelipe slapove. I na kraju emisije novosti slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo 47 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 20 stepeni Celzijusa, a relativna vlažnost vazduha 80%. I bile su to novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. We'll be right back.
kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.